U reakciji koju posjeduje federalna televizija navodi se da će OHR-u trebati vremena za pravno mišljenje, a prije nego budu mogli dati potkrijepljeno mišljenje na temelju svih informacija koje očekuju, poručili su da OHR pažljivo prati razvoj situacije u Tuzlanskom kantonu. U načelu sve institucije, političke stranke i njihovi predstavnici moraju poštivati ustavni i pravni poredak, te se uzdržavati od aktivnosti koje stavljaju na kušnju ili ugrožavaju vladavinu prava, kaže se u pomenutoj reakciji OHR-a. Potpredsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona Boris Krešić kazano je da smatra da se prije poduzimanja bilo kakvih postupaka moralo čekati na odluku Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine o pitanju zaštite vitalnog nacionalnog interesa, koje je na sjednici Skupštine, kada je pokušana smjena vlade Tuzlanskog kantona, pokrenuo predsjednik Skupštine Žarko Vujović. Slična situacija, kao što i predsjednik Skupštine rekao, bila je 2011. godine, kada su se donosile neke odluke mimo toga, uzmajući u obzir da je pokrenut vitalni nacionalni interes. Juče smo prema mom mišljenju imali jedan puč određenih zastupnika u Skupštini Tuzlanskog kantona koji su, kršeći poslovnik, sazvali neku sjednicu, sastali se u Skupštini Tuzlanskog kantona gdje su donijeli neke neustavne odluke. Prema mišljenju Krešića, Tuzlanski kanton bi trebao funkcionisati sasvim normalno, s obzirom da je vlada Tuzlanskog kantona proglasila vanredne okolnosti te na jučerašnjoj sjednici usvojila budžet za 2021. godinu i financijski plan Zavoda zdravstvenog osiguranja. Juče prvo nije se sastala cjelokupna skupština, nije bilo kvoruma, a sa druge strane pojedini zastupnici izgleda sebi daju za pravo da se mogu sastajati u nekim prostorijama i donositi odluke mimo ustava kantona i poslovnika koji je na snazi. Mislim da će vlada raditi normalno. Predsjednik skupštine, ja mislim da će u ponedjeljak na svoje radno mjesto koje mu i pripada, a svi oni koji nemaju određeni dokument ili određeni akt da su postavljeni na određena mjesta, mislim da trebaju krivično odgovarati za ovakvo stanje koje su proizvali. Podsjetimo, nova skupštinska većina koju čine SDP, PDA, SBB i naša stranka juče je održala paralelnu sjednicu hitnog karaktera na kojoj su, kako su naveli, smijenili dio rukovodstva skupštine i vlade Tuzlanskog kantona. Međutim, zbog postojana osnova sumnje na izvršenje više krivičnih djela u stjecaju s počinjenim grubim kršenjem ustava, zakona i poslovnika skupštine Tuzlanskog kantona, premijer Daniel Tulumović i predsjednik skupštine Žarko Vujović su podnijeli krivične prijave protiv više osoba. Tim povodom kontaktirali smo kantonalno tužilaštvo Tuzlanskog kantona gdje nam je rečeno da još uvijek ne mogu davati nikakve informacije te da očekuju da bi početkom radne sedmice trebali zaprimiti predmet. U MUP-u Tuzlanskog kantona također nam je rečeno da se povodom jučerašnjih dešavanja u prostorijama Skupštine Tuzlanskog kantona ne mogu očitovati prije ponedjeljka. Kako nezvanično saznajemo, već su počela određena saslušanja.